Posetu Negotinu potpredsjednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović započeo je obilaskom zgrade u centru grada u kojoj će od početka naredne godine biti izmeštena policijska stanica. Na oko 1500 kvadrata na tri nivoa bit će smeštene službe saobraćajne policije, službe za upravne poslove kao i kriminaliteta. Zgrada je inače prvobitno bila izgrađena za potrebe jedne banke, ali nikada nije završena do kraja niti korišćena. Tek nakon što ju je otkupilo Ministarstvo unutrašnjih poslova, proteklih meseci otpočeli su radovi kako bi se privela nameni za potrebe policijske stanice. Kada radovi budu konačno završeni, a početkom naredne godine i stavljena u funkciju, bit će to jedna od modernijih stanica u Srbiji, koja će zadovoljiti sve potrebe kako za rad policijskih službenika, tako i samih građana koji će koristiti policijske usluge. Drago mi je da vidim da svuda napreduje modernizacija uslova za rad policije. Ovde imamo zgradu koja je faktički u samom centru velikog broja kvadrata koji će do kraja januara biti završeni, gde će faktički novi uslovi za rad policije omogućiti da i kriminalistička policija, saobraćajna i policija opšte nadležnosti funkcioniše u jednom modernom velikom prostoru u kome će moći kvalitetnije da pruža uslugu građanima i naravno da i naše kolege iz policije imaju dobre uslove za rad. Kada završimo sve radove, kada u januaru, da kažem, bude primopredonosno useljena policijska stanica, u nju će u svim godinama koje, da kažem, bilo ulaganje biti uloženo ukupno oko 40 miliona dinara. I to je bila zgrada koja je, nažalost, baš zato što nikad nije funkcionisala, imala ogromne probleme sa prokišnjavanjem, bila je potpuno neuređena energetski i faktički infrastrukturno sve ono što nama treba danas za savremeno funkcionisanje policijske stanice od optičkih kablova do, da kažem, druge infrastrukture nije postojala. Gospodine ministre, policijski službenici policijske stanice Negotin spremni za radni sastav. Stanje na nivou policijske stanice Negotin redov. Raportira zamenik komandira policijske ispostave Nenad Lukić. Ministar Nebojša Stefanović je zatim obišao i samu policijsku stanicu u Negotinu, gde mu je raport ispred stanice predao Nebojša Luković, zamenik komandira stanice, a zatim je imao i kraći razgovor sa načelnikom Negotinske policije Kostom Stojanovićem i načelnikom policijske uprave Bor Branislavom Stojanovićem. Ovom sastanku prisustvuje i Vladimir Rebić, direktor policije i više drugih zvaničnika Ministarstva unutrašnjih poslova, a ministar Stefanović informisao se tom prilikom o opštoj bezbedonosnoj situaciji građana na teritoriji opštine Negotin. Ministar Stefanović razgovarao i sa pripadnicima policijskih službi policijske stanice u Negotinu, najavljući tom prilikom modernizaciju svih službi i stvaranje boljih uslova za brži i kvalitetniji rad. Ovu priliku iskoristio je da još jednom čestita policijskim službenicima na brzom i efikasnom rešavanju nedavnog četvorostrukog ubistva u Jabukovcu. Lokalna policija pokazala je, kad kažem lokalna, mislim policijska uprava, pokazala je da posjeduje u svojim redovima stručni i kvalitetni ljudi koji su zajedno sa ljudima iz službe za suzbijanje kriminaliteta, kriminalističke policije, pokazali dobro sadejstvo, brzo došli do rešenja i, nažalost, u ovom teškom zločinovom, užasnom delu, ipak pokazali da su sposobni da brzo reše i da građani znaju da imaju policiju na kojoj mogu da se oslone. Hvala svima koji su u tome učestvovali zaista od srca. U nastavku posete Negotinu, ministar unutrašnjih poslova i potpredsjednika vlade Republike Srbije Nebojšu Stefanovića primio je i predsjednik opštine Negotin Vladimir Veličković, a ovom prijemu, pored pripadnika ministarstva, prisustvali su i Zoran Drobnjak, direktor javnog preduzeća Putevi Srbije, i Milorad Grčić, direktor EPS-a. Potom je u Velikoj sali Skupštine opštine Negotin priređeni sastanak sa građanima Negotina, na kojima su, pored unapređenja rada policijskih službi i vatrogasne jedinice, najavljene i neke od najvažnijih investicija u narednom periodu na ovom području u oblasti saobraćaja, elektroprivrede i vodosnabdevanja. Za nas su važni projekti koji će omogućiti kvalitetnije vodosnabdevanje i ono što je Republika obećala, na tome će se intenzivno raditi da svako naselje, svako selo, svaka kuća dobije vodovod i kanalizaciju, da se uradi fabrika za prečišćavanje voda i nastavljamo sa izgradnjom putne infrastrukture. Meni je drago da vidim da sve napreduje, razgovarajući danas s kolegama iz policije o tome šta oni misle i šta oni vide oko budućnosti našeg ministarstva, naravno prezentovaću i rezultate do sadašnjeg rada. Inače, posetu Borskom upravnom okrugu i područjima policijske uprave Bor, ministar unutrašnjih poslova i potpredsjednik vlade Nebojša Stefanović sa svojim saradnicima nastavio je u popodnevnim časovima i obilaskom opštine Kladovo i policijske stanice u Kladovu.